Jedan historičara, odnosno putopisaca porijeklom jevreji, Anton Hangi, a preporučujem vam da pronađete tu knjigu, a možete je naći, ili fragmente te knjige možete je nađete na internetu. 1907. godine piše knjigu Običaj bosanskih muslimana. Anton Hangi je jevrej koji je svoj veći dio svog radnog vijeka i života proveo u Zagrebu, ali je nekoliko godina proveo u Bosni i Hercegovini, gdje je istraživao, odnosno živio zajedno sa Bošnjacima, muslimanima i želio o njima da piše. Nakon nekoliko godina boravka u Bosni i Hercegovini piše knjigu u kojoj stoji: boravim u Bosni i Hercegovini nekoliko godina i nisam uspio da vidim ni kod jedne Bošnjakinje muslimanke lice, jer su sve muslimanke Bošnjakinje ne samo pokrivenih glava, nego i lica, imaju feređe preko lica. Ove naše starine, ove naše majke i nene su slušale od svojih nena kolika je to bila borba za feređu, odnosno borba za očuvanje nikaba u to vrijeme. A onda nastavlja: nisam vidio, odnosno nisam primijetio da ima u Bosni muslimana, Bošnjaka, a da nemaju bradu. Svi oni i mladi i stari imaju izuzetno duge brade. Ovo se piše prije 106 godina. To historijski posmatrano nije uopće davno. Kaže, posebno me asociraju brade starih Bošnjaka koji imaju izuzetno duge brade, bijele brade, uredno iščešljane. I one me podsjećaju na brade starih grčkih filozofa. U to vrijeme, braćo i sestre, ovdje u Bosni i Hercegovini su svi bili hanefije. U to vrijeme u Bosni i Hercegovini, znači, nikoga nije bilo nekog drugog mezheba. Nije bilo ni Hanbelija, ni Šafija, ni Malikija. Sve su to bile hanefije. Isto kao što je zvaničan mezheb u Bosni i Hercegovini, odnosno islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini, hanefijski mezheb. Prema tome, u to vrijeme nije bilo utjecaja da se kaže bio utjecaj Saudijske Arabije, ili bio utjecaj Kuvajta, ili nekih drugih zemalja, ili Egipta, pa su oni na neki način, znači, to su bili autohtoni Bošnjaci, muslimani, koji su živjeli islam onako kako su ga živjeli u to vrijeme.